بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti, da spoznajemo blagodati njegove, dok se te blagodati nalaze kod nas, dok traju te blagodati. I molim Allaha uzvišenog da ne budemo od onih ljudi koji će spoznati neku blagodat tek onda kada tu blagodat izgubi. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, nastavljamo sa našim druženjima, sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa onim nijetom da učimo Allahu vjeru, da se oplemenimo na temelju Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da imamo makar neko malo dobro djelo na kojem smo ustrajali, nadajući Allahu i nagradi i milosti na budućem svijetu. U jednom kuranskom ajetu uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: "Wal takum minkum ummetun yed'una ila al-khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Wa ulaika humul muflihun. Kaže Allah, i sad u prevodu nekom, možemo prevesti: neka među vama bude skupina ljudi koji će pozivati na dobro, odvraćati od zla, i oni će zaista uspjeti. Ali ispravan je prevod u smislu razumijevanja da Allah uzvišeni u stvari kaže: budite ummet koji poziva dobru i odvraća od zla, takvi će zaista uspjeti. Kažu da je Hazreti Omer radijallahu anhu kazao: o ljudi, ko od vas hoće da bude dijelom ovoga veličanstvenoga ummeta, neka ispuni šart koji je Allah dao u Kur'anu da bi pripadao tom ummetu. Koji je to šart? Pozivati dobro, odvraćati od zla. I zato nekad se prispitam, braćo i sestre, ako nam nije svakodnevnica i neki stil života da zovemo dobro, da upozoravamo dobro na dobro, a da odvraćamo od zla, možda je to znak da još uvijek nismo istinski odani umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Možda je najveća vrijednost i najveća odlika umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem je to da zove dobru i da odvraća od zla. Bolno je stanje kada zanemarimo pozivanje dobru i kada zanemarimo odvraćanje od zla. Ali još bolnije je stanje u koje može da upadne pa čak jedan musliman, a to je da zove zlu i grijehu, a da odvraća od dobrog djela. I takvih, nažalost, imamo slučajeva, imamo izazove u našem društvu gdje grijeh i ono što je zlo nekada se predstavlja kao sasvim normalno, ispravno, ono što je dobro, nešto što je nazadno, nešto što je nevažno, nešto što je bespotrebno i tako dalje. Važno je da ustrajemo na tom putu i da nam uvijek to bude princip. Dakle, vidiš prijatelja, kolegu, lijevom rukom jede, pije, može biti spontano, može biti da ima neki problem, nije važno, na samo dođeš, kažeš: izvini, halale, oprosti, ali samo da znaš, ispravno je jesti desnom rukom, naravno nije to grijeh koji vodi u džehennem, ali ako ja ne mogu poslanika alejhi salama da slijedim u takvoj sitnici, pa kako da ga slijedim u nekim krupnim stvarima? Kako da sutra, ne znam, dođe neko i kaže istinu nepravednom vladaru? Kako da sutra neko dođe i suprostavi se nekom nekoj nepravdi, suprostavi se nekom ugnjetavanju, da izloži sebe ili možda svoju neku poziciju ili interes koji ima, stavi na kocku i tako dalje. Dakle, onako za razmišljanje na fenomen, naravno može ta osoba da to je zaboravila, može biti da ne može da jede desnom rukom, može biti da ne zna. Ali govorim samo da uvijek imamo taj osjećaj, čuješ nekoga govori ružno, psuje, spaja one tamo riječi koje ne ide to vjerniku muslimanu, ne ide uz ahlak muslimane, muslimanke je ružna riječ. Ne ide da se glasno smije, da galami na sred puta. Dakle, neke sitne stvari koje nisu veliki grijesi,
I dođeš, kažeš, vidi, izvini, mislim da ne bi trebalo to tako, ma ne bi trebala to tako, možda bi bilo dobro da uradiš ovako ili onako. Dakle, da imamo taj osjećaj, ne da želimo da korigujemo samo druge ljude da bi im našli neki nedostatak, nego da zaista iskreno želimo da ljudi budu bolji. E to je znak da smo istinski pripadnici umeta poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. I taj proces ide paralelno. Znate, nekad neko kaže, jer u Kur'anu se govori te morune nase bil birri wa tansawna anfusakum, kaže da vi pozivate dobro, a da zaboravljate sebe. I onda dođe šejtan tebi i meni kaže, ma nemoj ti pozivati dobro, imaš i ti grija. Ma nemoj ti, znaš ti šta si radio, šta si radila juče, prekuće, prije 10 godina. I tu naš šejtan uzme na svoj način, pod svoje, i onda mi zanemarimo, u stvari to su dva procesa koja su paralelna, kao što ulema kaže. Činiti grijeh je jedna stvar, ali ne pozivati dobru i ne odvraćati od zla, to je drugi grijeh. Tako da mi ne trebamo sebe amnestirati, kazati ja sam dobar, ja ću druge da zove. Ne, ne, mi priznajemo i prihvatamo svoje slabosti i njih korigujemo. Ali u isto vrijeme, dakle, ti procesi paralelno idu. Jer kad ćeš ti doći na taj nivo da ti sada, e sad ja mogu da zovem dobro. Evo sad sam ja idealan ili idealna muslimanka. Kada ćeš doći na taj nivo? Pa nikad. I kad budeš ispunjavao sve farzove i klonio se harama velikih grijeha i na fila obavljao i Kur'an učio, opet će se nekada desiti da imaš možda neki nedostatak u svom ahlaku, u svom ponašanju, u svom odnosu prema Allahu. Desit će se. Jer nisi melek, čovjek si. I zato, braću i sestre, važno. Dakle, da imamo taj osjećaj zvati dobro, odvraćati od zla, da je neki stil našeg života, prvo sebe, onda ljude oko sebe. I paralelno taj proces ide. I kad bismo svi tako radili, mi bismo zasigurno vidjeli promjenu u našem društvu. To je nešto što je bitno važno da uvijek podsjetimo kad govorimo principu zbog kojeg se okupljamo ovdje. Još jednu stvar hoću da kažem, braću i sestre, možda i osjetite, malo sam, i ja sam i dosta prijatelja i dosta vjerojatno vas i vaših poznanika ovih dana, neke su bolesti, neke su gripe i veliki broj dženaza smo u januaru imali, Allah zna, možda više nego za vrijeme pandemije, samo što znate, nije više medijski bilo napuhano, tako da neka je situacija specifična bila i, dakle, govorim, sam sam bio i na bolovanju i onako neke izazove svoje imao i tako dalje, hvala Allah, ide najbolje, ali onda razmišljam u tom stanju, možda si ti bio ili ti bila u tom stanju, možda ti je draga osoba bolesna bila, tad zapravo shvatiš i vidiš koliko je dunjaluk beznačajan, vidiš koliko je prolazan. To je lekcije nam Allah daje u svemu. Dakle, u toj bolesti, ako čovjek samo vidi priliku da kuka, da se žali na Allaha, pa to je znak slabog imana. Pa i u tome treba da vidiš jednu vrstu blagodati. Pa Allah te podsjeti kroz to. Pa insano, ako ne možeš na svoje noge da staneš, šta bi bio ti da ne možeš da hodaš i da radiš, da privređuješ? Pa se sjetiš, kaže gospodar moj, jesam ti nezahvalan. Pa šta bi bio insan evo da ne može da govori, da priča, da mu se glas ili grlo zatvori? Pa ništa, ne možeš raditi, privređivati, komunicirati, ostvarivati društvenu ulogu. I onda te Allah Dželšanuhu tu na neki način uči, podučava i ovdje sam htio da posjetim i sebe i vas. Kad Allah govori u Kur'anu, jedan lijep primjer, i to je jedna velika lekcija, i to me nas bolest može naučiti. Kad Allah govori u Kur'anu tamo jezikom Ibrahima a.s., koji opisuje ko je njegov gospodar. Pa tamo kaže, moj gospodar je ellezi halekani fehuve jehdin. Dakle, moj gospodar onaj koji me je stvorio, koji me uputio. Wallezi huve jut'imuni ve jesqin. Onaj koji me hrani, koji me poji. Onda kaže, ve iza meritu fehuve jesfin. A kad se ja razbolim, on me liječi. Nije rekao kad me Allah razboli. Nego kad se ja razbolim. Pa onda kaže dalje, onaj koji će mi grijehe moje oprostiti, ako Bog da na sudnjem danu, gospodar, osim tebe, dakle, tvojoj se milosti nadam. I zašto kaže ovdje uzvišen je Allah, dakle, u Kur'anu ništa nije slučajno. Zašto Allah kaže kad se ja razbolim? Je li bolest stanje koje čovjek želi ili ne želi? Pa niko ne želi da bude bolestan. Jer znate i sami, zdrav čovjek ima 1000 želja, bolestan samo jednu. Sve tada postane beznačajno. Sve karijere, svi uspjesi, sve pozicije, položaj, slava, imetak, sve postane beznačajno. Svako ko je bio od nas bolestan, pogotovo ko ima nekog teškog bolesnika u svojoj porodici, zna šta to znači, a Allah zna, većina nas imala slična iskušenja. Zašto Allah kaže kad se ja razbolim? Pa zato što bolest je nešto u suštini negativno, u očima ljudi.
I onda nas Allah ovdje uči da ne vežemo za njega ništa što je loše i teško i negativno u našim životima, već da vežemo za sebe. Zdrav si, Allah dao da si zdrav. Uspio si nešto na fakultetu, Allah dao da si uspio to. Zaradio si neki imetak u biznisu, na poslu, Allah dao da si uspio to. I onda ti, ako zaboraviš blagodati, pripisivati Allahu, onda Allah te dovede u stanje bolesti, odnosno sam sebe dovedeš u to stanje, da ti u jednom trenutku kažeš, pa pogledaj, ako budem bio bolestan, ne mogu ni fakultet, ni posao, ni zanat, ni diplomu, ni rad, ni biznis, ništa ne mogu da ostvarim. I onda zapravo čovjek tek tada spozna koliko nije Allahu bio zahvalan na svakoj blagodati. Čovječe, na noge možeš da staneš, ti to podrazumijevaš. Pa znate li koliko je golemo tu? Očima možeš da gledaš, ti to podrazumijevaš. Pa znate koliko je golemo tu? Možeš da pričaš, subhanallah, ja sam bez glasa ostao i gledam, Allahu dragi, oprosti mi. Pa znate li koliko je golemo? Samo pričat možeš. Samo da kažeš, alhamdulillah, subhanallah. Ne može insan kada se razboli sebi da pomogne kamo drugom insanu. I onda te Allah dovede u neko takvo stanje da bi ti sebi kazao i da obećao svoj takvaluk. I kada izađeš iz iskušenja svjesni Allaha, onda to iskušenje u stvari bila blagodat prema Allahu, od Allaha prema tebi. Tako da, braćo i sestre, ovaj mi je detalj naupao, jer sam vidio stvarno puno, puno dragih ljudi, prijatelja, bolesni su bili ili imaju nekoga koji je hasta. Htio sam to podijeliti, dakle, i za nekoga ko nas sada gleda, možda nas neko gleda u bolnici, možda nas neko gleda iz kreveta kod svoje kuće, možda neko ne može da ustane, možda neko ne može da govori, možda neko ne može da završi neke svoje svakodnevne potrebe. Kad je insan u iskušenju, pogotovo bolestan čovjek, a zahvalan Allahu i ne žali se na Allaha, to njegovo čekanje izlaza je ibadet gospodaru svih svjetova. A onaj koji je u iskušenju i nezahvalan je Allahu, to mu je samo još više povećava njegovu propast kod gospodara svih svjetova. I zato, braćo i sestre, Allah nam daje te situacije, to sam svakako htio da povežem, s obzirom da ovih dana bio jedan događaj kojeg smo onako, možda neki više, neki manje, ozbiljno prisjećali se, nisam htio da mi prođe halka, da o tome ne govorim, nekoliko kratkih poruka, događa mi je rađa iz života poslanika, ali i salama, pa ćemo pročitati ovaj hadis koji nam je na redu. Znate zašto je to važno? Kaže veliki imam Gazali jednu lijepu rečenicu, kaže, uzvišeni Allah daje, i to je hadis poslanika, sallallahu alaihi wasallam, na početku svakog stoljeća, odnosno u svakom stoljeću, pa se sad učenjaci razilaze, je li to na početku stoljeća? Je li hidžetsko ili ovo drugo stoljeće? Je li to u ovom periodu ili ono? Je li to na čitavom svijetu ili svakoj zemlji? Dakle, sad imate tumačenja. Ali vjerodostojan hadis u kojem se kaže da Allah šalje ala re'si kulli qarnin, na početku svakoga vremena, stoljeća, vijeka, nekoga meni u džedidu leha dineha, nekoga ko će obnoviti ljudima vjeru. I ljudi ko ljudi zaborave, zanemari. Kazali smo 1000 puta, ako se ne ulažeš u brak, brak propada. Ako se ne ulažeš u prijateljstvo, prijateljstvo se topi. Ako se ne ulažeš u dijete, dijete ode. Dakle, ti se u iman moraš ulagat. U vjerovanje se moraš ulagat. U znanje se moraš ulagat. U hal svoj unutrašnji moraš se ulagat. Moraš se čuvat negativnih ljudi, traži pozitivne ljude oko sebe. Moraš bježati od grijeha i raditi dobra djela. Dakle, moraš se ulagat. Ljudi ko ljudi, uglavnom zanemare to. I onda Allah šalje, kao što kaže hadis Muhammed alejhi selam, šalje nekoga ko će obnavljati vjeru. I sad imam Gazali, komentarišući hadis, kaže jednu lijepu rečenicu, kaže, kao što Allah uzvišeni šalje obnovitelje vjeri u vidu ljudi, tako Allah šalje svake godine neke događaje da ljudima obnove njihovo vjerovanje. I zato Ramazan imamo svake godine. Zato imamo svake godine priču o Mi'rađu. Zato svake godine govorimo roženju Muhammeda alejhi selama. Zato svake godine se sjećamo Ašure. Zato svake godine imamo hač. Zašto? Da bismo se mi u tim sezonama vratili nekim vrijednostima. I ova sezona, odnosno vrijeme Mi'rađa, je vrijeme kad se mi posjećamo na poslaniku alejhi salatu selam put, vi to znate. U jednoj noći tjelesno poslanika sallallahu alejhi selam Allah uzvišen je prenio iz Mekke do Kudsa, a onda iz Kudsa u više nebeske sfere, gdje se sreo sa Božim poslanicima, gdje je došao do Sidretul Muntehe, do mjesta u duhovnom smislu najbližem gospodaru svih svjetova, gdje ni Džibril Jemin nije došao. I znate sada, mnogo događaja je vezani za to.
Zato je nama Kuds važan, zato nam je teško zbog onoga što su u Palestini dešava, jer to je jedan od tri sveta mešćida u našoj vjeri. To je mjesto odakle poslanik sallallahu alejhi ve sellem gdje je svezao svog buraka i krenuo u više nebeske sfere, gdje je klanjao nama svim poslanicima. Dakle, nije to neka lokalna džamija koja treba da nam je bitna samo jer je džamija, to je posebno važno mjesto u životu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. To je dodatni razlog zašto smo mi osjetljivi na pitanje Palestine. Dodatni razlog zašto dušmani žele da tamo muslimani ne budu. I zato, braćo i sestre, naravno, taj događaj, teorijski vi znate puno od tih detalja, ne mogu sada sve ponavljati, ali samo evo dvije, tri kratke poruke. Jer žao mi je da prođe od Allaha i šaret događaj o kojem Kur'an govori, o kojem hadisi poslanika alejhi selam govori. Žao mi je da to prođe, a da nismo možda pouku neku uzeli. Kada Allah u Kur'anu govori, kaže Subhanallazi esra bi abdihi lejla min al masjidi al harami ila al masjidi al aqsa. Kad neka je slavljen onaj koji je u jednom trenu noći prenio roba svoga od Mesjidul Harama, dakle u Mekki, do Mesjidul Aksi u Jerusalemu, ellevi barekna haulehu, čiju smo okolinu blagoslovili. Dakle, Kuds je blagoslovljen. To je sve ta zemlja. I znate, to je stanje, pa to je stanje umeta u kojem mi živimo sada. Da smo vjernici i umet, ko što nismo, nažalost, ne bi niko smio raditi to što radi. Pazite, jedna mala grupa muslimana odupire se najjačoj vojsci svijeta. Samo zato što ima vjerovanje u gospodara koje mi svjedočimo i stidna se njihovog imana odnosno na naš iman. Stidna se. Ljudi takva iskušenja imaju, samo vidiš osmijeh i hasbunallahu wa ni'mal vekil. Dakle, ona istinska prava vjera, zadovoljstvo sa Allahom, odredbom i borba. Borba da se sačuva i život i vjera i sve ono što možemo da sačuvamo. I drži nam lekciju, evo danas, i držat će Allah zna dokad. Dok se ne probudi umet iz gafleta, i ti i ja, zajedno smo svi tu. Niko od nas nije izuzet te neke odgovornosti, pa makar na mikro nekom nivou. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam, odatle Allah ga uzdiže u više nebeske sfere i kaže, blagoslovili smo okolinu Kuca, i onda Allah kaže da bi mu pokazal neka znamenja, jer je Muhammed a.s. vidio znamenja na mirađu, vidio je džennet, džehennem, tu mu je namaz naređen, klanjao je za poslanicima. Kažu neki, zašto je mogao poslanik a.s. u razumijevanju, kako je mogao Muhammed a.s. prići tako i razgovarati sa Allahom dželešanu. I odatle dolazi ono, etehijatu lillahi wassalavatu wa tajibatu. Dakle, nismo svakim namazom u stvari na mirađu. Zato moram o tome da govorim. On kaže, neka je pozdravi, selam i blagoslov Allahu. I onda kaže, Esselamu alejke ejuhen nebiju. Uzvišeni gospodar i meleki nazivaju selam Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Vi to znate, učite svaki namaz. I šta onda kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Je rekao, gledajte gdje sam ja došao. Je kaže, Esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Neka je selam na nas, ne na mene, nego na nas. Jer šta sam ja bez džemata? Šta sam ja ako nisam doprinio nešto? Šta sam ja ako nisam dio dobra u društvu svome? Šta meni vrijedi ako sam ja sita, komšija mi gladan? Šta na meni vrijedi ako ja sve imam, a ljudi oko mene nesretni? Na nas neka je selam i na dobre Allahove robove, kaže. E zato je Muhammed alejhi salatu ve selam uzor do sudnjega dana. Jer je živio za nešto što je puno vrednije od običnog, sitnog, ličnog interesa. Neće ništa faliti ni tebi, ni mene, ali nekad se mala neka žrtva mora podnijeti. Nešto malo da se uradi. Pazite, naši su preci prije 30 godina živote davali, ruke i noge i dijelove tijela davali za slobodu u Bosni i Hercegovini. Mi danas nećemo da se nasikiramo. Nemoj, kaže, vijesti da čitam bogat. Samo se kaj nasikiramo. A tamo se dešava, dakle, Allah zna što se dešava sve. Imaš faktore koji zemlje hoće da ovako podijele. Nemoj, kaže, Boga da ja čitam. Nemoj da ja u to nešto ulazim tamo. Ne da ja, kaže, svoje. Naravno, ti treba prije svega i ja da radimo svoj posao. A ljudi platili glavu i dijeloma tijela. Jer su srca imali ko planine. Ali nemoj da se mi nasikiramo. Ja znam, jednog ahbaba ima, četiri je brata u Srebrenici, su ostavio kao šehide. Jednog su pogodili
I ranjen je bio i morao ga je ostaviti u onom izlazu, nije više morao, znam si, brata mora da ostavi, ne može mu pomoć, ne mogu ga ponijeti. Smaralo. Mi danas podrazumijevamo, znate, da je sloboda, da nam je toplo, da nam je lijepo, da sve imamo. Normalna stvar da toplu vodu imaš, da ti je toplo dole, pogledajte, podno grijanje, subhano. Treba da nas je stid, gospodara. Pisao sam neki dan, čitao sam ovih dana džamija na Igmanu. Pa ljudi su džamiju pravili 92. treće godine. Na brdu, na planini, samo da imaju gdje zajedno u safu da budu. Kakvo grijanje? Usred zime. Samo zajedno da budemo, rame uz rame. Da Allahu na seždu padnemo. I naravno da tada Allah dadne pobjedu. I Allah dadne hajri, bereket. Pričao mi insan koji je bio tu u jednoj od brigada, kaže, došle su do nas informacije, kaže, govore ljudi, kaže, o, sa druge strane, koliko ih je, kaže, bilo, kakve smo ono glasove čuli. Kaže, ti ne možeš razumjeti kakva je Allahova pomoć. Šta Allah pošalje u misli i srca oni koji su dušmani vjere njegovi. Allah pomogne kad mi uradimo što je do nas. Ovo navodim samo za sebi i vama kao koncept jedan životni gdje nas uči ovaj događaj Mija Rađa, jednom veličanstvenom događaju, dakle jednom veličanstvenoj lekciji, a to je da Allah uzvišeni je neke stvari blagoslovljenim učinio. Do nas je, hoćemo se za ono što je vječno i blagoslovljeno vezat i za nešto što je prolazno. Mi biramo. To je naš izbor. I onda se ajet završava, gledajte, kaže innehu huves semiul basir. Zaista Allah čuo i Allah je vidio. Allah sve čuje i Allah sve vidi. E sad gledajte, naravno, mnogo je poruka, ali evo, ovo vam je stvarno bitno i važno. Kada se dešava taj mi'arađ? Kad se dešava to uzdignuće Muhammeda alejhi selama? Kada? 10. godine po poslanstvu. 10. godine po poslanstvu. Šta je bilo u toj godini, znati sam. Senetul huzn, godina tuge. Poslaniku alejhi selamu preselila njegova hanuma, Hazret Hatidža. Podrška u njegovoj kući. I preselio mu njegov amidža, Ebu Talib, kojom je bio podrška izvan kući. Zamste, braćo i sestre, iskušenje. Znate, nekad dođeš, kažeš, vidi, ja ne mogu dalje. Dođeš kao neki zid, kao nemaš više nade, izlaza, ostaneš bez oca, bez majke, bez bračnog druga, bez voljene osobe. Desi se iskušenje. Ne mora to biti samo u smislu smrti. Allah te nekada dovede u poziciju da ti imaš osjećaj da si sam. Zašto uzvišeni Allah nas dovodi u te situacije? Pa da bi nam ojačao vezu sa njim. I poslanik alejhi selam u toj godini tako teškim iskušenjima do Tajfa odlazi, udaljeno nekoliko desetina kilometara od Mekke, ne bil tamo pozivao islamu. I znate šta je u Tajfu bilo? Su ga prihvatili u Tajfu? Ma niko ga nije prihvatio. I ne samo da ga nisu prihvatili. Znam se, iz naše perspektive, Muhammed alejhi selam, pa sada da dođe subhanallah poslanik. Što kažu ashabi, i oca i majku bi žrtvovao za tebe Allahu poslaniče. U smislu, život bi dao za tebe Allahu poslaniče. I znate oni primjer ashaba koji su imali mogućnost, kaže, da li bi, kaže, volio, kad su Hubejba pitali, kaže, da li bi, kaže, volio da si ti kući siguran, a da je Muhammed na tvome mjestu. Hoće da ga pogubi. Kaže, tako mi Allaha ne bih volio da Muhammed alejhi selama trn jedan ubode u zamjenu da ja dobijem slobodu. Pazite, misli, to su nevjerovatne neke stvari. Zašto je nama Allah dao da nam je to ostalo? Pa da bi nama se ta ljubav sačuvala. Emocija prema poslaniku, prema vjeri, prema din islamu, prema umetu islama. I poslanik alejhi salatu vesselam u tom trenutku u Tajfu svi su ga odbili. Čak su djecu poslali na njega da ga kamenjem gađaju. I kaže poslanik alejhi salatu tada, kaže, gospodar moj, tebi se žali na svoju slabost. Nemam snage, Allahu, tebi se žalim na svoju slabost. Kaže, i tebi se žalim na to što sam odbijen od strane ljudi. Pazite, nije rekao žalim ti se na ljude. Žalim ti se na njihovo neznanje. Žalim ti se na njihovu nevjeru. Tebi se žalim na slabost moje snage i na odbijenost moju od strane ljudi. Kaže, Allahu, kome me prepuštaš? Kome me prepuštaš, gospodar moj? A kaže, Allahu, ako si ti zadovoljan sa mnom, ja za ovo uopće ne marim. Ako si ti zadovoljan, ja sam zadovoljan, ja za ovo ne marim. To je bilo, braćo i sestre, u Tajfu, nakon tako teškog iskušenja,
Neću da kažem poniženje, jer Allah je uzdigao Muhammeda sallallahu alaihi sallam. U očima ljudi je to poniženje, ali Allah uzdigao poslanika alaihi sallama. Znate da mu dolazi tada melek onaj kaže, hoćeš li da brdo sruči na njih? Šta kaže Muhammed alaihi sallatu alaihi sallam? Nemoj, kaže, možda će neko iz njihovih kičmi sutra doći ko će Allahu na seždu da pada. Jer nije poslan on da proklinje, nego da poučava, da poziva, da svjetlo ljudima bude, da im pokaže pravi put. Najlakše je kazati on ne valja. Ali hajde pokušaj da nađeš dobro u tom čovjeku, da ga usmjeriš koliko možeš. Kad mu se to dešava, kad su mu preselile voljene osobe, Allah poslaniku a.s. daje mirađu jednoj ga noći iz Mekije do kuca, vodi, onda iz kuca do viših nebeskih sfera, daje mu počast kako nikada ni jedno stvorenje nije dobilo i nikad niko neće dobiti kao što je dobio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Na mirađu mu i namaz propisan. Njegovo čisto srce je moglo da vidi tu veličinu one dimenzije svijeta i života. Zašto? Pa i vjernici će moći u džennetu da Allaha da vide. Allah kaže vudžuhu jeume idin nadira ila rabbiha nadira, kaže lica će neka biti čista na sudnjem danu, bit će ozarena i u Allaha će gledat. Kad može vjernik da gleda u Allaha? Kad uđe u džennet potpuno čist. Kako Resulullah može da Allahu priđe da počešćen bude tako? Pa jer ga je Allah očistio na dunjalku. Jer ga je Allah podigao na taj stepen. Vorefa'na leke zikrek, tvoje smo ime uzdigli posebno. I šta se dešava poslaniku a.s. Allah je vidio i Allah je čuo njegovu dovu. Allah je vidio njegovo stanje u Tajfu. Vidio njegovu tugu nakon gubitka Hatidže i Ebu Talba. Allah je čuo njegovu dovu i Allah ga onda počastio. I zato je lekcija, braćo i sestre, ovdje jedna velika lekcija. To bih volio da uvijek imamo na umu i mi kao pojedinci, kao narod. Nakon teškoće doći će ako Bog da olakšanje. Allah te vidi, Allah te čuje. I Allah ti daje neko iskušenje da bi tvoju vezu sa njim ojačao. Šta postaje problem? I šta postaje pravo iskušenje? I uvijek ovo imajte na umu. Kad te Allah dovede u neku tešku životnu situaciju, a ti iz toga ne naučiš lekciju da si prolazan, da se pred Allahom poniziš, da njega zoveš i da od njega tražiš, da je kod njega snaga, da je kod njega izlazi moć. I onaj ko ne nauči lekciju kroz to iskušenje, e tek mu tada ostajanje u tom stanju duhovne slabosti i žaljenja na Allah, tek tada to postaje pravo iskušenje, braćo i sestre. A onaj ko doživi iskušenje, pa nauči lekciju kroz to, pa spozna svoju prolaznost, pa se okrene gospodaru, pa promijeni nešto u svome životu, na to će iskušenje gledati kao na počast od gospodara svih svjetova. E, to je lekcija mirađa. Allah uzima da bi dao. I Allah daje da bi uzeo. Tvoje i moje da samo te darove vidimo da na pravi način prepoznamo. Zato, braćo i sestre, u ovom jednom velikom, teškom, izazovnom vremenu ja vas zaista zamolio da budemo svjesni uvijek okolnosti u kojima se nalazimo. Nemojte kloniti duhom i nemojte se na Allaha žaliti. Kad imaš neku tešku životnu situaciju, računaj da je to Allahova priprema za nešto mnogo bolje što će te ako Bog da doći. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam olakša, da nas sačuva, zaštiti ako Bog da. Ja ću samo zamoliti, evo, nismo stigli proučiti Fatihu pred uši mama Buhari, da proučimo Fatihu, kratko ću hadis pročitati, sad ti ćemo ako Bog da završiti. Da li ilah ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 1068. hadisa, kratak je hadis, glasi hadethena Muhammed ibn Yusuf, hadethena Sufjan an Sa'd ibn Ibrahim an Abdirrahman an Nebi Hureret radijallahu anhu qal. Pričao nam Muhammed ibn Yusuf, njemu Sufjan prenoseći od Sa'da ibn Ibrahima, ono od Abdirrahmana, a ovaj od Ebu Hurere radijallahu anhu, da, koji je kazao. Kane Nebiju sallallahu alaihi wasallam, yaqra'u fil jumu'ati fi salati al-fajri, elif la mim tenzilu es-sajde, وهل اتى على الانسان. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio bi petkom na sabahu suru es-sejde i hel eta ala al-insani sura ed-dehr ili sura insan. Dakle, ovo je hadis koji nas vjerodostojno obavještava o tome kako je poslanik alejselatu selam postupao na sabah namazu petkom i každa je bila stvarno praksa Muhameda alejselama da uči na prvom rekatu čitavu suru sejde i da uči na drugom rekatu čitavu suru dehr ili suru insan. I stvarno sam ovo primijetio, recimo, kod je u Medinu, u Meku, dakle, ovaj se sunnet poslanika alejhi selam praktikuje. Kod nas, nažalost,
Nismo navikli da to su sura otprilike neke dvije, tri strance i to bude na lijep sabah koji traje onako da se insan uživi i da razmišlja o svemu tome, ali kažu učenjaci da bi trebalo s vremena na vrijeme nešto drugo učiti na tom namazu, da ne bi ljudi pomislili da je to vađiv, da je obaveza. Prošli put je Salko Efendija govorio sežde i tilavet, fikski, šta to znači, šta ona podrazumijeva, ima na više mjesta u Kur'anu. U suri sežde nalazi se ta sežde i tilavet. Ona je negdje otprilike na pola sure gdje Allah uzvišeni govori o tome kakvi su oni koji zaista istinski u Allaha vjeruju, koji ustaju i na namazi, na noći namazi Allaha radi obavljaju seždu. I sad sjećam se jedne prilike, jedan je učenjak iz arapskog svijeta pričao, jedan interesantan događaj, kaže, otišao jedan učitelj, šejih, u jedno mjesto, baš petak je bio i navikao je njihov imam, svoj džemat, da klanjaju petkom na sabahu i da uče ove dvije sure, dakle, po sunnetu Muhammed a.s. Ovaj je šejih došao i krenuo je on da uči suru Merijem na prvom rekatu. I on kada je proučio to što je proučio, kada je kazao Allahu Ekber, kaže, čitav džemat otišao na seždu dole. Nisu na ruku otišli, nego otišli svi na seždu dole. Kaže, zašto? Kaže, oni su, kaže, poslije, pa kaže, mi smo, kaže, navikli ono svaki petak, pa se, dakle, Arapi, čak i razumiju jezik. Kaže, oni su, kaže, otišli svi dole, onda je nastala, kaže, pometnju u džematu, stvarno se, kaže, desilo. Jer nisu razmišljali, jer kad se obavlja sežda, znati sam, recimo, klanja se sabahski farz i uči se sura sežde. I dođe se nakon strancu, strancu i po dvije strance do sežde i tilaveta, i onda samo imam kaže Allahu Ekber, ide direktno na seždu, obavi se sežda, vrati se na učenje i nastavi se učenje. To je sežda i tilavet. O tome smo govorili. Takvi 14 mjesta u Kur'an Kerimu, kad se dođe do tog mjesta, bez razmišljanja, kaže, oni su, kad je on krenuo, rekao Allahu Ekber, na ruku da ide, oni su krenuli dole. Poslije on njih pita, kaže, pa dobro, kaže, vi ste ljudi Arapi. Kaže, zar je vama isto, baš ovdje su hadis spominje Elif Lam Mim. Pa kaže, jel vama, kaže, isto kad kažem Elif Lam Mim i kad sura počne sa Kaf Ha Ja Ain Sad. I onda ja sam tu, kad sam slušao tu predavanje, razmišljam, Allah, dragi, mi se nekad čudimo našem svijetu. Znate, mislim, naš svijet, onaj, ne zna ni jezika, naravno, većina ne zna nas, arapski jezik. I ljudi su jezik Kur'ana na njihovom jeziku. I imate takvi slučajeva. Dakle, i to vam govori o jednoj ljudskoj slabosti. Znate, sjećate se onoga kad je jedan čovjek došao i obavljao namazu, podne je bilo, možda se nekad spominjao, mislim, ispadne kao anegdota, ali vam govorim to, moramo podizati stepen svoga znanja, braćo i sestre. I ušao imam da obavi namaz, podne namaz je bio i greškom zaboravio da je dnevni namaz i krenuo da uči na glas. Alhamdulillah, rabbil alamin, arrahmanir rahim. I on shvati, čekaj, podne, ne mogu na glas. I on se ušuti. Kada ona iza njega, kao da mu pobne, kaže, Malik je u Medini, braćo i sestre, dakle, važno je samo, evo, da širimo svoj nivo znanja. Naravno, mi možda ne znamo suru Sežde, ne znamo suru Insan. Zašto je te sure poslanik alejhi selam birao, mi to ne znamo. Allah najbolje zna, ja imam neko svoje razmišljanje, mogu vam možda podijeliti sa vama, nije to nigdje da sam pročitao, ali Allah najbolje zna, petak je, Sežda, pa kao da poslanik alejhi selam šalje poruku i kaže, pa ako muslimanu petkom ne padneš na seždu, kad ćeš da padneš, smanjalo. I znate da ima ljudi koji samo džumu klanjaju. Nemojte ih osuđivati, i to je dobro. Ali recite im, moraš, ko što jediš i moraš da jediš, uvedi namaz u svoj život. Makar razmišljaj o tome, makar plači zbog toga što ne klanjaš redovno. Makar se stidi zato što ne klanjaš redovno. Ali ako petkom ne padneš na seždu, pa kada ćeš? Eto, to mi je neka asocijacija. I druga sura Insan, ako možete, pročitajte, govori o džennetu. Jedna prelijepa sura koja govori o džennetu, ljepotama dženneta, kažu učenjaci da Allah u ovoj suri opisuje, posebno kaže ženama, govori o ljepotama dženneta, jer opisuje kako je posuđe, kakve su kašike, kakve su čaše, kaže kojeg muškarca, kaže to zanima. To je jedan od komentara, tako da i žene, sestre, majke, pročitajte nekada, dakle, Allah ulazi u detalje opisa dženeta da bi naša se čežnja i žudnja povećala. Ja molim Allah da nas pomogne, da istinski njemu na seždu padamo, da budemo od onih koji slijede sunnet Muhammed alaihi salama, da nam ojača naš spoznaj i da bude zadovoljni sa nama. Amin, rabbil alamin. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti.
Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodaru, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas po zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Allah, počasti nas da kada se smijemo da budemo tebi u pokornosti. Počasti nas, gospodar, da ako plačemo i suzu pustimo, neka ta suza radi tebe budi. Molimo te, gospodaru, primi naše namaze, učini da nas naše namazi odgajaju i boljim ljudima čine. Allah, počasti nas da dočekamo još jedan mubarek mjesec Ramazan. Allah, daj da dočekamo Ramazan. Allahu, nemoj nam uskrati ramazansku milost. Molimo te, gospodar, da dočekamo Ramazan i da ti u njemu naprospiješ milost na nas i da budeš zadovoljan sa nama. Allah, da na dunjalku naše ruke nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, da iskušenja naša vidimo kao poruke od tebe, da budemo bolji i da budemo tebe svjesni. Allah, počasna da iskušenja naša bude nešto što će nam u životu pomoći da nam život nabolje krene. Allah, daj da lekcije naučimo i uzdigni nas kao što se poslanik alejhi selama uzdigao mirađom. Molimo te, gospodaru, ti nas vidiš, ti nas čuješ, pa čuj naše dove i vidi naše stanje. Pomozi nas, gospodar, kao pojedince, kao narod. Allah, ojačaj nas, obskrbi nas, učvrsti nas, pomozi nas, daj nam lijepo zdravlje i daj nam da budemo zahvalna blagodati zdravlja. Nemoj, gospodar, da nijednu blagodat podrazumijevamo. Molimo te, gospodar, počasti nas, sačuvaj nas od svakoga zla. Čuvaj naš narod, čuvaj našu domovinu. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak, ni sinov neće koristiti. Al-Fatiha.